U periodu od 1. do 10. februara u službi za zdravstvenu zaštitu žena i dece obavljeno je 1798 pregleda, a 361 dete je testirano. Od pozitivnih 75 na infekciju COVID-19 najviše je dece školskog uzrasta 67, dok ostatak čine deca predškolskog uzrasta. Pedijatri ističu da se najviše testiraju deca školskog uzrasta, kao i da je broj pozitivne dece sigurno veći, budući da se ne testiraju sva deca iz porodičnih kontakata. Pošto je, kao i uvek, teško odlučiti o kojoj se infekciji radi, da li je korona ili obična respiratorna infekcija, odluku o testiranju donosimo na licu mesta, odnosno odlučujemo na osnovu anamneze koju uzmemo od roditelja ili deteta, jel, i na osnovu pregleda. Pa sad, u odnosu na to, odlučujemo da li ćemo raditi testiranje, dalje pretrage, šta ćemo da radimo sa detetom i koja je procedura terapijska. Iz službe za zdravstvenu zaštitu žena i dece Doma zdravlja apeluju na roditelje da budu strpljivi kada dovedu svoju decu na pregled, budući da ova služba trpi veliki pritisak, što zbog oboljevanja zaposlenih, tako i zbog velikog priliva pacijenata svaki dan. Lekari mole roditelje da ne dovode decu u prvom satu i prvom danu pojave simptoma, već da kod kuće započnu simptomatsku terapiju koja podrazumeva snižavanje telesne temperature, adekvatnu ishranu bogatu vitaminima i mineralima, dovoljno tečnosti i sna, kao i da prate stanje svog deteta. Određena stanja kod dece zahtevaju neodložan pregled pedijatra i tada roditelji treba što hitnije da dovedu dete na pregled. Stanje visoke febrilnosti kada je temperaturu jako teško sniziti antipiretikom ili ostalim metodama, također stanja kao što su kratak dah, otežano disanje, ubrzano disanje, starije dece neretko prijavljuju bolove i stezanje u grudima, mala deca svoje loše stanje ispoljavaju odbijanjem obroka, teškim razbuđivanjem, pospanošću, različitim prebojenostima kože od bledila pa do modričastih prebojenosti. Također mogu da se javljaju neke raznorazne promene po koži koje se ne gube na pritisak. Također različite bolovi u trbuhu, pritisak, bolovi u zglobovima, otok zglobova i slične stvari. U dispanzeru za decu je tokom januara ukupno pregledano 5382 mališana, a na infekciju COVID-19 testirano je 795 dece. Virus je potvrđen kod 295 dece. Prema rečima doktorke Kreininger, klinička slika infekcije COVID-19 kod dece je i dalje blaža, a retki su slučajevi koji zahtevaju bolničko lečenje i u većini slučajeva radi se o deci koje imaju pridružene bolesti.